Grad Gračanica u saradnji sa Komisijom za ravnopravnost spolova, prava i slobode čovjeka te predstavnicima Gradskog vijeća Gračanica u ponedjeljak su održali panel diskusiju pod nazivom Ljudska prava i 16 dana aktivizma u borbi protiv rodno zasnovanog nasilja. Ovo je korisnio za mene kao zamjenicu ministra za ljudska prava izbjeglice Bosne i Hercegovine nego za građane i građanke. Zašto? Zato što želim da čujem njihova iskustva, šta ih tišti. Ono što ja želim da naglasim jeste da uz sistem, uz državu, entitete, kantone, općine, jako je važan doprinos samih građana i građanki rješavanju ovako ozbiljnog problema kao što je nasilje u porodici. Dakle, u svemu tome mi nemamo samo prava, nego imamo i obaveze i imamo određenu odgovornost. Ono što je dobro za sredinu kao što je Gračanica jeste da postoji neformalne grupe. Te neformalne grupe treba ojačati. Ja duboko vjerujem da ukoliko ne pokažemo solidarnost, ne pomognemo jedni drugima, u tom slučaju neće biti uspjeha u borbi protiv nasilja u porodici. Ono što je također važno jeste da kada se dogode slučajevi nasilja u porodici, pogotovo ovi sa smrtnim posljedicama, reakcije koje čujete od komšija su: pa bili su tako mirna porodica, šta se to dogodilo? Ja moram reći da je u pitanju ili nezainteresiranost, ili neodgovornost, ili licemjerje. Jer neko je nešto morao čuti i morao je reagirati. To je naša zajednička odgovornost. Drugi segment koji je veoma značajan kada govorimo o toj, da se vrše izmjene zakona pozivanjem na usklađivanje sa evropskim direktivama, odnosno sa Evropskom unijom kao pristupnim putem, a često pravimo lošija zakonska rješenja nego ona koja smo imali do donošenja tih novih zakona. Ja ću samo primjer zakona o slobodi pristupa informacijama. I evo, prošle sedmice bio je sastanak pod odbora za pravdu, ljudska prava i sigurnost. I jedan od, ponovo do nas su došli nacrt zaključaka, vraća se da ćemo ponovo usvajati u parlamentu BiH izmjene i dopune zakona o slobodi pristupa informacijama, jer ono što je u avgustu usvojeno nije usklađeno sa evropskim standardima. Druga grupa grupacija su ekonomska socijalna prava, to je pitanje zapošljavanja, rada, konkursnih procedura, vladina i ministarska imenovanja itd. Pitanje rodne ravnopravnosti definisano je kao cilj u svim našim strateškim dokumentima, prije svega u strategiji razvoja. Jedna smo od rijetkih gradova i općina koji usvojio lokalni gender akcioni plan. Princip rodne ravnopravnosti integrisan je u sve gradske politike i sve odluke grada donose se u skladu sa tim principima. Tu prije svega mislim na statut grada u kome su u potpunosti ispoštovani principi rodne ravnopravnosti iz lokalnog gender akcijnog plana i zakona o ravnopravnosti polova. Povećali smo zastupljenost žena u organima vlasti u našem gradu, radnim tijelima gradskog vijeća, upravama javnih preduzeća i ustanovama, organima mjesnih zajednica. Evo primjera, u radnim tijelima imamo 40% žena, u mjesnim zajednicama 38, sa ranije 11 vijećnika povećali smo na 80. Umjesto muškarca izabrali smo ženu za zamjenika predsjedavajućeg vijeća, 50% žena je na rukovodnim radnim mjestima u gradskoj upravi.